Zbog podnesene ostavke Mirel Mišković je razriješen dužnosti zamjenika predsjedavajućeg gradskog vijeća Tuzla, a jednoglasno je na tu funkciju izabrana Sunčica Delibegović, predstavnica Socialdemokratske partije Bosne i Hercegovine Tuzla. Mišković se zahvalio vijećnicima na korektnoj saradnji u protekle oko tri godine i kolegici Delibegović poželio puno uspjeha u daljem radu. Usvojen je dopunjen dnevni red i to tačkom u okviru koje će se razmatrati odluka o dopuni odluke o obezbjeđenju uslova za priključenje stambeno poslovnog objekta 15. maju Tuzli na centralno grijanje, vodu, kanalizaciju, hidransku mrežu i električnu energiju. O vješniškim pitanjima i inicijativama će se razmatrati u okviru posljednje tačke koja je inače do sada bila prva na dnevnom redu.